U Tutinu je sprovedena volonterska akcija sađenja medonosnih biljaka. U akciji su učestvovali osnovci i srednjoškolci, a finansirala su je Nemačko ministarstvo za ekonomski razvoj i saradnju Udruženja IDC Srbije i opština Tutin preko projekta reintegracija. Mladi Tutina proteklih dana sproveli su akciju sađanja medonosnih biljaka. Ove biljke posađene su oko osnovnih i srednjih škola te na području ekoparka. Danas smo se ovde okupili da bismo posadili medonosne biljke u cilju očuvanja urbanog pčelarstva. Medonosne biljke kao i sve ostale biljke su glavni izvor proizvodnje kiseonika u našoj atmosferi i one predstavljaju pluća naše zemlje. Cilj ove aktivnosti u stvari jeste da kod učenika produbi svijest da čovjek u najvećoj meri narušava prirodu, ali da svojim razumom i svešću o značaju očuvanja prirode može u velikoj meri doprineti očuvanju prirode i biodiverzitetu. Deca su jako pokazala veliko interesovanje i raspoloženje da učestvuju u akciji, kako u osnovnoj školi, tako i u srednjoj školi, tako da smo do sada maksimalno uspešno sproveli ovu akciju i ja sam oduševljena njihovim odzivom. Imaju mnogi od njih razvijenu svijest o potrebi očuvanja životne sredine, već imaju razvijenu svijest o urbanom pčelarstvu, o značaju pčela kao prešivača i za očuvanje biodiverziteta, tako da ja se nadam da ovo neće biti poslednja akcija. Zahvalna sam i školama što su pokazali interesovanje da učestvuju u akciji, opštini koja je podržala sve to i naravno donatorima koji su nam omogućili da imamo ove biljke i da sprovedemo ovu akciju. Akciju su organizovali Udruženje građana Eko Kutak, Udruženje pčelara Pešterska matica, a finansirali Njemačko ministarstvo za ekonomski razvoj, opština Tutin i Udruženje IDC Srbija.